Državna revizorska institucija utvrdila je na osnovu narativnih izvještaja na kraju 2016. godine da su iz gradskog budžeta Novog Pazara dvijema televizijama odobrena sredstva za finansiranje cijelog programa, a ne određenih projekata, što je suprotno zakonu o javnom informiranju i medijima. U detaljnom izvještaju ove institucije u kojoj je Radio 100 Plus imao uvid, navodi se da su Radio Televizija Novi Pazar i TV Jedinstvo novac iz gradske kase koristile za finansiranje redovnih troškova poslovanja, plata, struja, komunalija, zakupa poslovnog prostora i brojne medijske nadoknade. Podsjećamo, Gradsko vijeće Novog Pazara je na osnovu konkursa za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja iz oblasti javnog interesa krajem 2015. godine odobrilo sredstva za 5 projekata, čija je realizacija i finansiranje predviđeno u 36 mjeseci u ukupnoj vrijednosti od 169,6 miliona dinara. Ovaj iznos do kraja novembra 2018. godine bit će isplaćen tako što će RTV Novi Pazar dobiti 151,6 miliona dinara, TV Jedinstvo 10,8 miliona dinara, Radio 100 Plus 3,6 miliona dinara, Ju Radio 1,8 i Dan Graf 1,8 miliona dinara. Revizor je utvrdio da javnim pozivom na ovaj konkurs nisu bili predviđeni kriterijumi za ocjenu projekata na osnovu kojih će biti dodijeljena ova sredstva. Osim toga, ugovori sa podnosiocima ovih projekata ne sadrže odredbu da će obaveze koje dospijevaju u narednim budžetskim godinama biti realizirane najviše do iznosa sredstava koja će im za tu namjenu biti odobrena. Niti je pribavljena saglasnost lokalnog organa uprave nadležnog za finansiranje za obaveze koje će dospijevati i biti uključene u finansijski plan za naredne 2 godine, što je suprotno zakonu o budžetskom sistemu, navodi se u izvještaju. Revizor navodi i da je Televizija Jedinstvo registrirana u registar medija 3 dana po raspisivanju konkursa za sufinansiranje projekata i da je vlasnik i direktor medija tada bio na funkciji zamjenika predsjednika Skupštine grada. Među utvrđenim nepravilnostima se navodi i da Gradska uprava za izvorne i povjerene poslove nije podnijela prijavu za upis podataka o iznosima novčanih sredstava koja su dodijeljena medijima u registar medija. Revizor je odgovornim osobama preporučio da raspisivanje konkursa i odobravanje sredstava za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informiranja obavljaju za budžetsku godinu, da javni poziv sadrži sve zakonom propisane elemente, da prijave odobrena sredstva medijima radi upisa u registar medija, ali i da sredstva odobravaju za sufinansiranje projekata, a ne za finansiranje redovnog poslovanja medija, prenosi Radio 100 Plus.